Na centralnom spomen obilježju poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata položeni su vijenci i služeni parastos povodom 9. januara 30. rođendana Republike Srpske. Republika Srpska, evo, 30 godina živi i daće Bog da živi hiljadama godina ovakva kakva je, i naprednija i bolja. Tako borci je stvorili svojim životima, svojim dijelovima tijela u saradnju s sadašnjom vlasti koja je imala dovoljno smjelosti i hrabrosti da tog datuma proglasi Republiku Srpsku, da stvori ono što je stvorila. Međutim, ono što je jako važno, Republika Srpska se mora razvijati, Republika Srpska mora jačati, Republika Srpska mora i pogledati svoje borce. Moramo biti svjesni da reći borcu lijepu riječ je dobra stvar, međutim borce mora i dati neka privilegija da dobro žive. Nadajmo se da u našoj budućnosti, da će Republika Srpska, kako rekao, razvijati se ekonomski, da će borci bolje živjeti, da će svi stanovnici Republike Srpske u našoj Republici bolje živjeti. 9. januar je najvažniji datum u novijoj istoriji srpskog naroda na ovim prostorima, kojem Republika Srpska predstavlja garanciju za opstanak i razvoj, rekao je gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić. Zaista, evo, prilici smo da se poklonimo i odamo počast onim koji su gradili svoje najsvetije, uradili živote u temelje Republike Srpske, ali da se sjetimo i narodnih tribura koji su imali hrabrosti da zaista 9. januara 1992. godine donese vrlo bitnu odluku o proglašenju i formiranju Republike Srpske. Prilici smo da obilježimo 30 godina postojanja Republike Srpske, 30 godina koje su značili njen razvoj, jačanje, ekonomski napredak, ali sigurno, što je najbitnije, jedan politički okvir i političku stabilnost srpskog naroda na ovim prostorima, garanciju da srpski narod može da opstane ako samo sačuvamo, budemo jedinstveni i sačuvamo Republiku Srpskoj. Prilici smo ovih dana da gledamo strašne atake na Republiku Srpsku. Cilj, nažalost, nekih međunarodnih organizacija, čak i nekih međunarodnih država koji su zacrtale da i povlađuju, mogu slobodno reći, federalnom Sarajevu, da treba da Bosna i Hercegovina bude unitarna država. Republika Srpska ne traži ništa drugo nego traži poštovanje Ustava Bosne i Hercegovine i poštovanje Daytonskog sporazuma. Ništa drugo ne tražimo, tražimo da se razvijamo, da budemo svoji na svome, da imamo pravo da pravimo svoj sopstveni razvoj onako kako nama odgovara. Uvažavamo i međureligijski i međunacionalnu pripadnost i drugih ljudi i građana koji žive i u Gradišci i u Republici Srpskoj, ali želimo da zaista mora da se priznaju propisi i zakoni koji vrijede na prostoru Republike Srpske. Republika Srpska je otvorena za sve ljude dobre volje, za sve privredne subjekte koji žele da dođu na prostor i grada i Republike Srpske da razvijaju svoje razvojne projekte. Tu smo otvoreni za sve. Naše opredeljenje Gradiška i Republike Srpske je Evropska unija. Mi smo zagledani tu preko mosta u Evropsku uniju. Želimo da grad Gradiška bude jedan srednjeevropski grad sa svim obrisima koji pripadaju takvim gradovima, ali isto tako želimo da i drugi uvaže nas, Srbe, građane Gradiške koji živimo ovdje, građane Republike Srpske, jer želimo da se razvijamo jedni pored drugi, da jačamo našu saradnju, jačamo prosperitet i napredak svih ljudi i građana dobre volje. Vijence na centralnom spomenu obilježje položile su porodice poginulih boraca, zatim delegacije grada Gradiška, gradske boračke organizacije, republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Republike Srpske, gradskog odbora Subnora i udruženja proistekla iz odbrambeno-otadžbinskog rata i predstavnici političkih stranaka.